raspisano 6 konkursa koje finansira Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine. Šid dobija prvi kružni tok. Opština Ruma donirala policiji patrolno vozilo. Kupincima ponovo dostupna omiljena plaža Krstovi. Bogat program pećinačkog kulturnog leta ove nedelje. Fudbaleri Inđije započeli pripreme za narednu sezonu. U četvrtak pretežno sunčano i toplo do 34 stepena, na severu moguća kiša. Vlada Vojvodine obezbedila je preko 800 miliona dinara za konkurse iz 6 oblasti. Finansiraće se projekti u okviru saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštita voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, predškolskog obrazovanja i vaspitanja, socijalne i zdravstvene zaštite. Raspisano je 6 javnih konkursa u vrednosti od 804 miliona dinara radi finansiranja i sufinansiranja projekata u nekoliko oblasti, saopštila je Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine. Sredstva će biti dodeljena za projekte u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, predškolskog obrazovanja i vaspitanja, socijalne i zdravstvene zaštite. Za projekte u vezi sa izgradnjom saobraćajne infrastrukture namenjeno je 350 miliona dinara, a lokalnim samoupravama je omogućeno da konkurišu za izgradnju, dogradnju, poboljšavanje bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, kao i za sigurnije odvijanje saobraćaja. U oblasti vodosnabdevanja i zaštita voda obezbeđeno je 150 miliona dinara, dok je za podršku projekata u oblasti lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja izdvojeno 125 miliona. Obezbeđeno je i 72 miliona dinara u cilju unapređenja i modernizacije infrastrukture koja doprinosi povećanju kvaliteta, efikasnosti i relevantnosti sistema predškolskog obrazovanja i vaspitanja. Po prvi put se dodeljuju sredstva i za finansiranje i sufinansiranje projekata iz domena socijalne zaštite, koji bi trebalo da doprinesu poboljšanju uslova rada u socijalnim ustanovama, a time i poboljšaju kvalitet života ranjivih i marginalizovanih pojedinaca i grupa. Za ovu namenu izdvojeno je 57 miliona dinara. Ukupno 50 miliona dinara biće podeljeno za projekte u oblasti zdravstvene zaštite, koji će, kako navode Upravi za kapitalna ulaganja, doprineti razvoju i unapređenju kvaliteta zdravstvene zaštite na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursi traju do 14. jula. Radovi na rekonstrukciji objekta Fonda PIO i Fonda za zdravstveno osiguranje filijala u Sremskoj Mitrovici počeli su ovog marta, a očekuje se da budu gotovi do početka grejne sezone. Na zgradi PIO fonda vrše se poslovi na kompletnoj rekonstrukciji objekta. Izdvojena sredstva za ove poslove iznose 69 miliona dinara bez PDV-a. A projekat izgradnje prve raskrsnice sa kružnim tokom u Šidu jedan je od najvećih infrastrukturnih projekata u drumskom saobraćaju. Nova raskrsnica zbog veličine prostora na kojem je planirana njena gradnja biće namenjena isključivo za putnička vozila. Teretna vozila koja prolaze kroz Šid nakon izgradnje kružnog toka više se neće kretati ovom saobraćajnicom. Bezbednost odvijanja saobraćaja na trenutno najnepreglednijoj raskrsnici ulica Laze Kostića, Trga Republike i Karađorđeve u centru Šida nakon izgradnje kružnog toka biće veća. Raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja su bezbednije od klasičnih raskrsnica jer je smanjen broj frekventnih tačaka između vozila, ali i između pešaka i vozila, kao i brzina kretanja vozila, kako na prilazu raskrsnici, tako i u samoj raskrsnici. Uz planirano izmeštanje teretnog saobraćaja sa ove saobraćajnice, dodatno će se rasteretiti saobraćaj na raskrsnici u neposrednoj blizini Šidske gimnazije i centra grada i povećati bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Izgradnja kružnog toka jedno je od najvećih ulaganja u saobraćajnu infrastrukturu u Šidu. Čelnici cene da bi kroz mjesec dana ovaj posao već mogao da počne. Pomoćnica ministra i načelnica sektora za ljudske resurse MUP-a Srbije, Katarina Tomašević, boravila je u Rumi, gde je prisustvovala primopredaji vozila koje je lokalna samouprava donirala
rumskoj policijskoj stanici. U cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja na putovima na teritoriji te opštine, lokalna samouprava je donirala policijskoj stanici novi automobil Škoda Rapid, čija je kupovina obezbeđena iz sredstava prikupljenih od novčanih kazni izrečenih u saobraćaju i uplaćenih na račun opštine Ruma. Tri srednje škole u Staroj Pazovi popunile su skoro sve kapacitete već u prvom upisnom roku. 10 slobodnih mesta ostalo je u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić za zanimanje trgovac i 15 u tehničkoj školi za obrazovni profil tehničar grafičke dorade. Učenike koji su ostali neraspoređeni jer nisu imali dovoljan broj bodova za škole koje su naveli, drugi upisni rok očekuje 7. jula. Krstovi, nekada omiljeno kupalište kupinaca na Savi, koje se godinama nije koristilo i samim tim potpuno obraslo rastinjem, ponovo je ugledalo svetlost dana. Naime, na inicijativu mladih iz Kupinova sprovedena je akcija čišćenja plaže, kojoj su se pridružili članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Despot Đurađ Branković. Akciju je podržala i Šumska uprava Kupinovo, koja je obezbedila neophodnu mehanizaciju. Očišćeno je nekoliko stotina metara pristupnog puta kroz šumu do plaže, a na peskovitoj plaži na Savi postavljena su i metalna burad koja će služiti kao kante za otpatke. Nakon ove akcije kupinci će ponovo moći da koriste svoje tradicionalno kupalište na Savi. Ostajemo u opštini Pećinci. Manifestacija Kulturno leto i ove godine svim posetiocima ponudit će bogat program. Namera organizatora posljednjeg izdanja Pećinačkog kulturnog leta da kulturne sadržaje proširi i na druga naselja opštine Pećinci naišla je na lep odziv kod publike. U tom duhu se i nastavlja teče nagrađivana dečija predstava Kraljevski festival, dramske sekcije Kulturnog centra u Pećincima, biti prikazana u četvrtak 6. jula u dvorištu etnokuće Aksentijev kućerak u Ogaru sa početkom u 19 časova. Kao i u petak, 7. jula, u Domu kulture u Donjem Tovarniku, također od 19 časova. Predstava Kraljevski festival, koju je prema tekstu Toda Nikoletića režirala Dragana Knežević, imala je zapažen nastup na ovogodišnjim Zmajevim dečijim igrama u Sremskoj Kamenici, kao i na Zonskoj smotri dečijeg dramskog stvaralaštva u Pećincima. Kulturni centar, organizator Pećinačkog kulturnog leta, najavio je za nedelju 9. jul celovečernji koncert Gradskog tamburaškog orkestra Branko Radičević iz Rume, koji će se pećinačkoj publici predstaviti pod dirigentskom palicom profesora Smiljane Jančić, dok će za specijalne tonske i svetlosne efekte biti zadužen Janko Šaš. Koncert je zakazan za 21 čas na platou ispred spomenika ili u sali kulturnog centra, u zavisnosti od vremenskih uslova. Pokrovitelj Pećinačkog kulturnog leta je opština Pećinci. Današnju sportsku rubriku posvećujemo najvažnijoj sporednoj stvari na svetu. Tokom leta aktuelni su turniri u malom fudbalu, pa tako majstori igre na Petoparcu u Inđiji već uveliko igraju tradicionalni 25. rock'n'roll turnir. I u opštini Irig ove godine će biti organizovana tri noćna turnira, 13. jula u Jasku i Neradinu, dok se od 22. jula igra i memorijal Sava Vuković Beca u Irigu. A danas su počele pripreme igrača fudbalskog kluba Inđija za narednu prvoligašku sezonu. Prvo okupljanje i lagan trening vodio je Spasoje Jelačić, koji je proteklu godinu završio na klupi zeleno-belih, a u međuvremenu je postignut dogovor o produžetku saradnje kluba i trenera. Posle svega mjesec dana pauze, fudbaleri Inđije ponovo su u radnim uniformama. Do početka nove prvoligaške sezone ostalo je 6 nedelja, a prvi trening je bio lakšeg intenziteta i odrađen je na gradskom stadionu. To je bila prva od predviđenih 54 aktivnosti prvog tima do 19. avgusta, kada počinje takmičenje u Prvoj ligi Srbije. Za sada, kako stvari stoje, pripreme ćemo odraditi u Inđiji. Postoji šansa da odemo na određeni deo dislociranih deo priprema, da odemo negde van Inđije,
Za sada je to još u pregovorima, ali mi se baziramo na taj deo da ćemo sve pripreme odraditi ovde u našem gradu Inđije. Pre prvog treninga održan je i sastanak igrača, trenera i uprave. Na prozivci trenera Spasoja Jelačića našlo se 34 igrača, od toga 18 Novajlija koji će pokušati da se nametnu kao adekvatne zamene za Lemajića, Stanivukovića, Ivanovića, Simonovića. To je nešto što donosi srpski fudbal i što se mi treneri suočavamo sa time. Naravno da to nije prijatno, ali to je sastavni deo naših posla i ono sa moje strane možda ja mogu da žalim za tim igračima, jer sa njima bi Inđija i dalje bila jako stabilan prvoligaš i možda bi mogli da imamo neke veće ambicije. Još uvek potencijalna pojačanja imaće priliku da se nametnu treneru u narednom periodu, prvo na treninzima, a zatim i na prvoj od planiranih 9 pripremnih utakmica, koja je zakazana za 15. jul. Protivnik je dobro poznati prvoligaški rival iz Novog Sada, Proleter. U nastavku emisije pratimo vremensku i bioprognozu. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 12. jula biće pretežno sunčano i toplo. Samo u četvrtak na severu uz umerenu oblačnost ponegde je moguća kratkotrajna kiša. Jutarnja temperatura 20, dnevna 34 stepena. U petak i za vikend u većem delu zemlje sunčano, sparno i toplo do 34 stepena. U subotu posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, uglavnom u planinskim predelima. U nedelju suvo i toplo do 33 stepena. Sredinom sledeće sedmice očekuje se osveženje sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Nepovoljna biometeorološka situacija može prouzrokovati pojačane tegobe kod svih grupa hronično obolelih, pa im se preporučuje ograničenje fizičkih napora i striktno pridržavanje saveta lekara. Kod meteoropata su mogući problemi sa snom, glavobolja i neraspoloženje. Adekvatno odevanje uz primjenu zaštite od UV zračenja se preporučuje svima. Oprez učesnicima u saobraćaju. Raspisano 6 konkursa koje finansira Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine. Šid dobija prvi kružni tok. Opština Ruma donirala policiji patrolno vozilo. Kupincima ponovo dostupna omiljena plaža Krstovi. Bogat program pećinačkog kulturnog leta ove nedelje. Fudbaleri Inđije započeli pripreme za narednu sezonu. U četvrtak pretežno sunčano i toplo do 34 stepena, na severu moguća kiša. Danas je 5.7. u 27. radnoj nedelji 2017. godine. To bi bilo sve u sredu, u Sremu danas, na programu radio televizije Mega iz Inđije. Do gledanja i slušanja.